Već smo izveštavali da na osnovu lokalnog plana za zapošljavanje grad Pirot izdvojio 150 miliona dinara za finansiranje mera i programa aktivnog zapošljavanja koji će se realizovati u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu. Finansiraće se 4 programa: stručna praksa, samozapošljavanje, izvođenje javnih radova i zapošljavanje teže zaposlivih kategorija stanovništva. Po tradiciji najveće interesovanje je za stručnu praksu. Radi se o programu, znači u kojem mogu da budu uključena lica koja su stekla određeno zanimanje, znači završila određenu kvalifikaciju i koja nisu nigde radila, znači nemaju iskustva u svom zanimanju. Znači program mogu da uzmu lica, znači koja stiču određeno iskustvo u svom zanimanju u cilju polaganja pripravničkog, odnosno stručnog ispita, u zavisnosti da li zakon predviđa obaveznost polaganja stručnog ispita ili to predviđa pravilnik o sistematizaciji poslova kod poslodavca. U ovaj program mogu da budu uključena i lica koja su imaju određeno radno iskustvo, ali nemaju dovoljno iskustva po zakonu da bi stekla uslov za polaganje pripravničkog ili stručnog ispita. Naprimer, bila su, negdje imaju radno iskustvo od 6 meseci, a imaju visoku stručnu spremu, kako u skladu sa zakonom 12 meseci, znači obavljanje pripravničkog staža za lica sa visokom stručnom spremom, oni će negde to moći obaviti još tih 6 meseci. Uslov je da se ne zasniva radni odnos sa poslodavcem. Za vreme stručne prakse, znači lica primaju određenu novčanu pomoć koja sadrži i troškove prevoza u skladu sa stručnim spremama. Znači tako da je iznos za visoku stručnu spremu 16.000, za višu i visoku trogodišnju 14.000 i 12.000 za lica sa srednjom stručnom spremom. Pored toga, Nacionalna služba isplaćuje i osiguranje za slučaj povrede na radu i profesionalnog oboljenja. Novina od ove godine je da za program stručne prakse mogu konkurisati samo lica starosti do 30 godina.